Ja mislim da to neće uspjeti na Tuzlanskom kantonu, s obzirom da i kad imaš većinu od 19 ili 20 poslanika, nisi siguran da li će se mandat izdržati s tom većinom, a kamoli sa 17 ili 15 poslanika, gdje SDP očekuje da će neko podržati manjinsku vladu, to sigurno neće desiti na Tuzlanskom kantonu.